Dobar dan i pomoz Bog svim građanima Mrkonjić grada i svim borcima Vojske Republike Srpske. 12.12. u 16 časova održat će se skup u prostoriji opštine Mrkonjić grad u kinosali, gdje smo pozvali lično, a i dali medijsko obavještenje za skup boraca sa teritorije opštine Mrkonjić grad, a i šire. Tema skupa bit će prava boraca u Republici Srpskoj i rad boračke organizacije opštine Mrkonjić grad. Naime, meni se javilo mnogo boraca koji su nezadovoljni radom boračke organizacije i svojim statusom, pravima i položajem u Republici Srpskoj, te sam našao za shodno ovaj datum da se okupimo i da pošaljemo snažnu poruku iz Mrkonjić grada o pravima boraca i djelovanju borca Mrkonjić grad. Skup će proteći mirno i dostojanstveno, svi učesnici imat će pravo diskusije, negdje neke kraće diskusije, 2 do 3 minuta, da iskažemo probleme sa kojima se susreću borci, djeca palih boraca, porodice, ratni vojni invalidi, sve otprilike što je vezano za to ratno stanje. Skup neće imati nikakve političke konotacije, mi nemamo namjeru da se bavimo politikom uopšte. Na ovom skupu treba da pošaljemo poruku svim političkim relevantnim subjektima da moraju već jednom da presijeku i da barem 25 godina nakon rata preduzmu neke stvari, da daju prava ljudima koji su stvarali našu državu. Očekujem veliki odziv boraca, ali i građana, civila, da kažemo, koji trebaju da se bore zajedno sa nama za prava boraca, jer poštovanje boračke populacije sada može da odredi tok i razvoj Republike Srpske u budućnosti. Unaprijed se zahvaljujem svima koji će doći da nas podrže. Ja se nadam da će se pronaći osoba iz boračke populacije koja bi mogla da preuzme odgovornost i da ispred ljudi predstavlja i radi na ostvarenju boračkih prava. U najavi su čelnici i nekih drugih boračkih udruženja iz Mrkonjić grada da će da dođu i da nas podrže. Također njih pozivam i očekujem da ćemo slobodu da kažu šta imaju i da se pridružimo borbi koja se vodi na nivou države iz opštine Mrkonjić grad, što do sada nije rađeno. Hvala vam lijepo i očekujem vas još jednom 12.12. u 16 časova u kinosali opštine Mrkonjić grad. Hvala lijepo.